Želimo vam dobro veče. Pratite dnevnik Prima mreže. Na početku pregled vijesti dana. 20. septembra na Palama počinje 11. Jahorina Film Festival. U konkurenciji 111 filmskih ostvarenja iz 36 zemalja svijeta. Nemir u Narodnoj skupštini, uvod u makedonski scenarijo, ocijenio predsjednik Srpske Milorad Dodik. Ministar Lukač, ne smijemo dozvoliti rušenje najviše institucije Srpske. Opozicija u Republici Srpskoj prijeti nemirima. Srbija u Evropskoj uniji 2025. godine, najavio predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker. Tajfun hara Japanom, očekuju se istorijske padavine. Sutra oblačno sa kišom. U srijedu 20. septembra na Palama počinje 11. Jahorina Film Festival, međunarodni festival dokumentarnog i kratkog igranog filma, turizma i ekologije, na kojem će se tokom 4 festivalska dana takmičiti 111 filmskih ostvarenja iz 36 zemalja svijeta. Festival će biti otvoren u Kulturnom centru Pale projekcijom filma Emira Kusturice Na mliječnom putu. Projekcije filmova pristiglih na festival bit će održane u Kulturnom centru Pale i u hotelu Damis, a ulaz je besplatan. Uoči početka Jahorina Film Festivala danas je u hotelu Hills u Sarajevu održana konferencija za novinare. Na ovogodišnji 11. Jahorina Film Festival prijavljeno je 978 filmova iz 66 zemalja svijeta, a selekcijom je u zvanični takmičarski program uvršteno 111 filmskih ostvarenja iz 36 zemalja svijeta. Najviše filmova je pristiglo, i to je onako očekivano, iz zemalja koje su, ono, tako reći, filmske vele sile. Dakle, to je SAD, Kanada, Francuska, Italija, Velika Britanija i Indija. To je to, upravo tim redoslijedom, i vjerovatno tim redoslijedom je i produkcija u tim zemljama. Od tih filmova izabrano je ukupno 111 filmova iz 36 zemalja. U konkurenciji kratkog igranog i dokumentarnog filma. S tim što dokumentarni film posmatramo na najširi mogući način. On, naravno, svi to znamo, ima 1000 nekih podvrsta dokumentarnog filma, ali evo mi dodeljujemo nagrade za najbolji eksperiment, najbolji studentski film, dakle, bez obzira da li je unutar dokumentarnog ili je igrani film, kratki igrani, dodeljujemo najbolje ekološke i turističke filmove koji su pod kategorije dokumentarnih filmova. Dakle, to je tradicija i neka nit koja nas povezuje sa našim prvim festivalom, koji je u suštini bio festival samo turističkog i ekološkog filma. Sad, dakle, zadržali smo tu nit do današnjih dana, iako smo program festivala malo proširili. Festivalska nagrada Zlatni Javor biće dodijeljena za najbolji kratki igrani i najbolji dokumentarni film u regionalnoj i međunarodnoj selekciji odvojeno. Najbolji film iz Bosne i Hercegovine i Grand Prix Jahorina Film Festivala najboljem filmu na festivalu, najboljem eksperimentalnom filmu, najboljem studentskom filmu, najboljem ekološkom filmu i najboljem turističkom filmu dodijeljuje se Zlatni Javor bez obzira na konkurenciju. Filmove će ocjenjivati žiri, kojim će predsjedavati Dragomir Zupan, iz Beograda, a članovi žirija su Miralem Zupčević, profesor na Akademiji scenskih umjetnosti u Sarajevu, Ljuba Božović, redovni profesor i dramski umjetnik iz Istočnog Sarajeva, Besim Spahić, univerzitetski profesor iz Sarajeva i Spomenka Saraga, reditelj Zagreba. Zadovoljstvo mi je bilo što sam uopće pozvan kao učesnik i član žirija mogu prvo pregledati, a onda na neki način i ocijeniti ova kvalitet i vrijednosti filmova kojih je bilo 80-ak, ja mislim da smo ih morali pregledati i trebali pregledati, i jesmo to uradili. I drugo moje zadovoljstvo je što sam osjetio da festival dobiva na neki način već jednu širinu u smislu žanrovske opredjeljenosti u sadržaju samoga festivala, dakle od dokumentarnog filma do eksperimentalnog filma. I što je meni jako važno, ja se družim s tim ljudima, da su i studenti dobili priliku da budu ocijenjeni, da budu viđeni i tako dalje. Na kraju krajeva, svakom autoru koji
pravi svoj film, jeste jako važno da se taj film negdje zavrti, što bi u žargonu rekli. Imao sam zadovoljstvo da u mnogim filmovima uživam, da me zaista prijatno iznenade sa svojom idejom, sa svojim načinom na koji su to odradili. Bilo je tu filmova koji su, hajde da kažem, u svim segmentima filmske produkcije bili itekako dobro urađeni. Počevši od slike, kadrova, dramaturške priče, svaki film, ako nema neku određenu i zanimljivu priču, teško da može biti zanimljivo onome koga gleda. Upravo mnogi filmovi su upravo to imali. Na 11. Jahorina Film Festivalu bit će dodijeljene i nagrade za najbolje ekološke projekte u Bosni i Hercegovini u saradnji sa entitetskim fondovima za zaštitu životne sredine, odnosno okoliša. Od 12 prispjelih projekata odabrano je 6 najboljih. Nagrade će biti dodijeljene u četvrtak 21. septembra u 13 časova u hotelu Hills na Iliđi. Svrha ovih nagrade je dati priznanje i istaći uspješno implementirane projekte kao dobar primjer drugim korisnicima sredstava fonda, te stimulacija ostalim subjektima da svojim projektima realizuju zacrtane ideje i daju doprinos oblasti zaštite okoliša. Zahvaljujući ovakvim festivalima u svijet odašiljemo kvalitetniju sliku opštine Pale, ocijenio je Boško Jugović, načelnik ove lokalne zajednice, koja je jedan od pokrovitelja Jahorina Film Festivala. Kada je u pitanju opština Pale, konkretno ja kao načelnik, nismo imali nijednog trenutka dilemu da li podržati ovakvu aktivnost koja već evo, od 2007. godine se odvija na prostor opštine Pale i naravno čitavoj Sarajevskoj regiji, isto tako i Bosni i Hercegovini. Ono što je bitno, što je direktor rekao iza čega stoji čitav organizacijon odbor je činjenica je da je preko 900, onoliko koliko sam ja shvatio, 900 i nešto, skoro 1000 projekata bilo u konkurenciji ove godine iz 66 zemalja. I osjećaj da svi oni, što je rekao Mirko, traže negdje Bosnu i Hercegovinu, Sarajevo, pa na kraju i Pale, je dovoljno pohvalna i dovoljno pokazuje koliko ovaj festival vrijedi. Organizatori su podsjetili da je Jahorina Film Festival osnovan 2007. godine, a karakterističan je po tome što je to prvi zajednički projekat gradova Istočno Sarajevo i Sarajevo, koji su potpisivanjem protokola o saradnji 2009. godine ozvaničili tadašnji gradonačelnici ova dva grada. Jer prije toga dva grada nisu ni ono praktično ni semafor neki zajedno napravili, a kamal nešto drugo. Dakle, ovo je zaista početak jedne dobre saradnje i mislim da nam je to bio jedan jak vjetar u leđa i da je to nešto što je privuklo i veliku medijsku pažnju na naš festival. Tako da evo, i ovog puta mogu da se zahvalim dvojici gradonačelnika koji su dakle imali sluha i ono što se kaže presjekli taj neki čvor koji je do tada vladao i krenuli u neke zajedničke projekte. 11. Jahorina Film Festival biće otvoren u srijedu 20. septembra u 19 časova u Kulturnom centru Pale, a nakon otvaranja biće prikazan film Na mliječnom putu Emira Kusturice. Festival završava u subotu 23. septembra dodjelom festivalskih nagrada, a tokom 4 festivalska dana organizovan je i bogat prateći program. Projekcije filmova biće održane u sali Kulturnog centra i u sali hotela Damis u Palama. Generalni pokrovitelj festivala je Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, a projekat su podržali i Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske, Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine, Fondovi za zaštitu životne sredine Republike Srpske i Federacije BiH, te opštine Pale i Višegrad. Medijski pokrovitelj festivala su javni servisi BHRT, Radio Televizija Republike Srpske, Televizija OSM i Novinska agencija Srna. U nastavku dnevnika pregled o ostalim aktuelnostima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da su nemiri u Narodnoj skupštini Srpske na neki način uvod u makedonski scenario i to upravo prije izbora da bi vlast prijevremeno bila povučena. Bio je to pokušaj manjine da vlada nad većinom, ali kako se opozicija već poziva na zakon, onda mora da zna da većina odlučuje, istakao je Dodik.
Dodik je za RTRS rekao da su iz opozicije već svi zaboravili šta je prvobitni uzrok prekida rada Skupštine, a to je vraćanje na dnevni red konsolidovanog revizorskog izvještaja o izvršenju budžeta koji bi trebalo da bude na narednom skupštinskom zasjedanju. Predsjednik Srpske je naglasio da policija juče nije kršila profesionalne kodekse djelovanja i da je postupila prema zahtjevima predsjednika Narodne skupštine Nedeljka Čubrilovića. Komentarišući jučerašnju situaciju u Narodnoj skupštini Republike Srpske, predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović rekao je da je sjednica, uprkos vanrednim okolnostima, održana po zakonu. Naredno zasjedanje će se, kaže, odvijati u redovnim uslovima i na dnevnom redu će se naći izvještaj glavne službe za reviziju o konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta za prošlu godinu. Komentarišući najave opozicije da će tražiti njegovu smjenu, Čubrilović je rekao da su jučerašnji događaji mogli da budu izbjegnuti, da su iz opozicije prihvatili ponuđena kompromisna rješenja. Poslanici imaju legitimno pravo da traže promjenu rukovodstva u Narodnoj skupštini, ali krajnju odluku donijeće opet Skupština, rekao je Čubrilović, ne uzrujavajući se mnogo oko zahtjeva opozicije za njegovu smjenu. Ukoliko je neko izrazio želju da vidi nekog drugog na poziciji predsjednika, on to mora na zakonit način da podnese u Skupštinu, Skupština će se izjasniti o tome. Predsjednik parlamenta Srpske očekuje da će se naredno zasjedanje održati u normalnim uslovima, s obzirom da je juče sjednica održana u maloj sali umjesto u velikoj, u kojoj je opozicija blokirala rad zbog neispunjavanja njihovih zahtjeva da se na dnevni red vrate konsolidovani izvještaj budžeta u kome su revizori utvrdili deficit od 175 miliona maraka, kao i godišnji revizorski izvještaj. Spomenuo je i sinoćne izglasavanje ostavke glavnog republičkog revizora Duška Šnjegote. Njegova ostavka je prihvaćena, ostaje glavni revizor do izbora novog revizora, to možda potraje i godinu dana, prema tome Šnjegota treba da podnese izvještaj i ta izvještaj će se naći na sljedećoj sjednici Narodne skupštine zajedno sa konsolidovanim izvještajem budžeta, što je i nuđeno kad su postavljeni uslovi. Opozicija je tražila da to isključivo ide na ovoj sjednici i to je bio kamen spoticanja. Svi ostali uslovi koji su bili od strane opozicije su prihvaćeni, a to je da se odgovori na neodgovorena pitanja od strane vlade i da se uputi urgencija službenom glasniku da objavi neobjavljena akta koje je Narodna skupština donijela. Tu spada i referendum. Da, i referendum. Podsjetimo, na sjednici Narodne skupštine juče u roku od 5 sati završena rasprava o svih 19 tačaka dnevnog reda, na kojoj su bila prisutna 52 narodna poslanika, uključujući i koaliciju Domovina. Opozicionim poslanicima bilo je zabranjeno prisustvo sjednici zbog prethodnog blokiranja rada parlamenta. Vlada Republike Srpske najoštrije je osudila pokušaj uzurpacije institucija Republike Srpske od pojedinih opozicionih parlamentarnih partija s namjerom da se parališe parlamentarna aktivnost i potpuno onemogući rad Narodne skupštine Srpske. U zaključcima sa današnje sjednice navodi se da vlada izražava punu podršku aktivnostima rukovodstva Narodne skupštine Republike Srpske na stvaranju uslova za nesmetan rad najvišeg zakonodavnog organa Republike. Na današnjoj sjednici vlada je osudila i smatra potpuno neprimjerenim verbalne napade, provokacije i uvrede pojedinih opozicionih narodnih poslanika upućenih pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Također vlada Srpske smatra potpuno neprihvatljivim postupke pojedinih opozicionih narodnih poslanika koji su ometali predstavnike medija u vršenju njihovih zakonom definisanih radnih zadataka u okviru parlamenta Srpske. Vlada Republike Srpske i sve institucije sistema nastavit će da u punom kapacitetu obavljaju svoje poslove i izvršavaju ustavom i zakonima propisane nadležnosti i obaveze, radeći u interesu građana Republike Srpske i društva u cjelini, poručili su iz Vlade Srpske. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač rekao je da se ne smije dozvoliti ono što je opozicija u Srpskoj pokušala da uradi na brutalan način u Narodnoj skupštini, a to je rušenje najviše institucije Republike Srpske. Osvrćući se na Šukalovu objavu na Twitteru da mu je uputio ozbiljne prijetnje, Lukač je naglasio da nije bilo nikakvih prijetnji. Što se tiče Šukala, nije bilo nikakvih prijetnji. Ja sam ga pitao zašto policajci koji se nalazili u Skupštini obezbeđenju zove ošišanim kriminalcima, na osnovu čega i na osnovu kog prava može da se ponaša tako prema policajcima koji rade svoj posao i obezbeđuju Narodnu skupštinu. Njegovo pitanje je bilo ko je pustio policiju da uđe
u Narodnu skupštinu. On veoma dobro zna da policija obezbeđuje skupštinu i stalno je tu prisutna. Na moje pitanje ko je njemu naredio da ruši Narodnu skupštinu koja je krvlju stvarana, onda je on počeo da histeriše, vrišti, da mu prijeti i slično. To je bilo 20 ljudi najmanje koji mogu to da potvrde i to je prava istina. Svi ste ispratili šta se dešavalo juče. Policija je veoma profesionalno radila svoj posao, postupila na osnovu zakona i na osnovu naređenja i traženja predsjednika Narodne skupštine da se održi red u skupštini, da bi skupština mogla da se nastavi i da radi. Predsjednik Narodne skupštine je pozvao svoje poslanike da učestvuju u radu skupštine, oni su to odbili nasilnim metodama i klasičnim nasiljem koje su i svojim izjavama dali da će spriječiti rad Narodne skupštine na bilo koji način i fizički. Na kraju Šukalo je to i uradio, počupao je kartice predsjedniku i podpredsjednicima i bio je čak toliko pametan da to ustika i stavi na svoju stranicu, a to će nam poslužiti kao dokaz za izvještaj protiv njega. Policija je apsolutno radila u skladu sa zakonom. Član kluba poslanika PDP-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Adam Šukalo podnio je danas policijskoj upravi Banja Luka prijavu protiv ministra unutrašnjih poslova Srpske Dragana Lukača za, kako je naveo u prijavi, ugrožavanje lične bezbjednosti. A predstavnici opozicionih stranaka u Republici Srpskoj danas u Banja Luci na konferenciji za novinare ponovili zahtjev za smjenu ministra Lukača ili, u protivnom, kako su istakli, skupština neće raditi. Narodna skupština Republike Srpske juče je poslužila SDS-u, PDP-u i NDP-u da dokaže tačnost navoda o makedonskom scenariju i Soroševoj ekipi, spremnoj na stvaranje haosa i rušenje institucija Republike Srpske, navodi se u saopštenju SNSD-a. Podržavajući Bakira Izetbegovića u njegovim sukobima sa svima, SDS je glasao za deklaraciju o zabrani gradnje Pelješkog mosta, a očekuju da Hrvatska da podršku projektima od interesa za Republiku Srpsku. Glupost i podanička politika SDS-a odavno je postala dio Bakirovog udruženog zločinačkog poduhvata protiv Republike Srpske i srpskog naroda, dodaje se u saopštenju SNSD-a. Odbornik u Skupštini grada Banja Luka Dragan Talić, koji je donedavno bio odbornik i predsjednik gradskog odbora NDP-a, prešao je danas u DNS. On će u buduće biti potpredsjednik gradskog odbora DNS-a, a razlozi koje je naveo zbog kojih je napustio NDP su neslaganja sa politikom koju je vodio predsjednik partije Dragan Čavić. Ističe da od DNS-a nije tražio ni jednu direktorsku funkciju. Do odborničkog mjesta u Skupštini grada Banja Luka Dragan Talić došao je preko Čavićevog NDP-a. Nakon sjedanja u odborničku fotelju počeo je da se žali, a zatim je odlučio i da napusti tu stranku pa malo solira da bi danas postao član DNS-a. Kaže, u ovoj partiji vidi svoju budućnost jer imaju dobre strateške ciljeve i jasnu politiku. Još bi napomenuo što sam napisao i u pismu koje sam uputio ka predsjedniku gospodinu Čaviću, gdje sam rekao da smo doveli partiju i sve naše članove da budu svi nezadovoljni. Nažalost, vrijeme je pred nama i to će pokazati. Mi imamo problem što su nam članovi nezadovoljni, jer uvijek se bavimo možda visokom politikom, bavimo se nekim imaginarnim stvarima koje su gore tako visoko, a tim malim čovjekom kome neka treba i neka mala pomoć, mi često kažemo, ne mogu. Predsjednik gradskog odbora DNS-a Nedeljko Čubrilović pohvalio je Talića, ističući da je on odbornik koga bi svaka stranka poželjela. Nije postavljao nikakve uslove, nije tražio nikakva radna mjesta, nije tražio nikakve pozicije ni za sebe, ni za stranačke prijatelje koji zajedno sa njim će raditi u ovoj političkoj opciji, ali mi smo gospodinu Taliću ponudili mjesto potpredsjednika u gradskom odboru i to ćemo realizovati već na sljedećoj sjednici gradskog odbora koja će biti u ponedjeljak. Komentarišući ranije tvrdnje vrha NDP-a da je od svih kandidata za odbornike tražio da potpišu ugovor sa strankom kojim se obavezuju da u slučaju napuštanja stranke vrate osvojeni mandat stranci ili da u suprotnom nadoknade sredstva koje je stranka uložila u njihovu izbornu kampanju, Talić danas kaže. 36 ljudi je potpisalo ugovor, samo je troje ovjerilo taj ugovor kod notara, odnosno već u sudu gdje se ugovori ovjeravaju. Kada sam završio kampanju, kada smo sjeli da napravimo dokumentaciju koja će kasnije služiti u narednim izborima, vidjeli smo da samo troje ljudi je to potpisalo. Od tih troje ni jedno nije prošlo,
I tada smo u kancelariji, pored ne znam ni ja koliko hiljada stranica papira, bacili te ugovore. Tako da te ugovore niko nije ukrao. Novopečeni član DNS-a Dragan Talić najavljuje da želi više da se angažuje oko socijalnih kategorija. U manastiru Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji danas je povodom dana poginulih i nestalih boraca i civila Srpske 15. septembra služen pomen svim poginulim na području Sarajevsko-Romanijske regije kojim su prisustvovali članovi koordinacije organizacija, porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Istočno Sarajevo. Položen je vijenac i na centralni krst u vojničkom spomen groblju Mali Zejtinlik na Sokocu, na kome je sahranjeno 956 srpskih boraca poginulih na Sarajevsko-Romanijskoj regiji. Sušna godina u Republici Srpskoj uticala je na smanjenu proizvodnju električne energije u hidroelektranama. Zbog loše hidrologije u elektroprivredi Republike Srpske su bili prinuđeni da smanje plan proizvodnje za oko 10%, što neće izazvati novo poskupljenje električne energije. Sušna godina u Republici Srpskoj neminovno se odrazila i na smanjenje proizvodnje električne energije u hidroelektranama. Zbog loše hidrologije u elektroprivredi Republike Srpske su bili prinuđeni da smanje plan proizvodnje. U 2017. godini proizvešće se oko 500 gigawatt sati električne energije manje od prvobitnog plana. U dosadašnjem periodu elektroprivreda je proizvela oko 3200 gigawatt sati, a prvobitnim planom je bilo planirano da proizvede negdje oko 5300 gigawatt sati električne energije za čitavu godinu. Naravno, zbog ovakve hidrologije bili smo prinuđeni da smanjimo plan proizvodnje i rebalansom plana proizvodnje, odnosno rebalansom elektroenergetskog bilansa, smanjili smo planiranu proizvodnju za oko 10%, što iznosi negdje oko pola teravat sata električne energije, odnosno 500 gigawatt sati, tako da sadašnja planirana proizvodnja do kraja godine trebala bi da bude negdje na nivou oko 4800 gigawatt sati električne energije. Plan je da termoelektrane proizvedu oko 3000 gigawatt sati, a ostatak hidroelektrane. U ERSU se nadaju da će se ovaj plan ostvariti jer je napravljen u skladu sa očekivanom hidrologijom u zadnjoj dekadi. Svih pet proizvodnih preduzeća karakteriše dobra pogonska spremnost, ističu u ERSU. Planove je poremetila izuzetno nepovoljna hidrološka situacija, posebno na slivu Gornje Drine i Trebišnjice. Loša hidrologija koja traje ne od početka godine, nego i od prije i od kraja prethodne 2016. godine, još 9. decembra smo, radi vaše informacije, počeli da štedimo vodu u Bilečkom jezeru, je jako nepovoljna i radi se o nizu kakav nije poznat u zadnjih 100 godina. Znači, ovako nepovoljnu hidrologiju nismo imali na slivu Gornje Drine i slivu Trebišnjice, otkako bukvalno rade hidroelektrane sistema na Trebišnjici i naravno hidroelektrana Višegrada. Građani Republike Srpske ne treba u narednom periodu da očekuju veće cijene struje. Nijedno zavisno preduzeće nije podnijelo zahtjev za povećanje cijene električne energije. Elektroprivreda Republike Srpske je društveno odgovorna kompanija. Ona teškoće u kojima se sticajem okolnosti zbog loše hidrologije našla u dosadašnjem periodu godine, neće prebaciti na građane, neće to učiniti njena zavisna preduzeća. U ovom momentu nemamo ni jedan zahtjev zavisnih preduzeća za promjenu cijena električne energije, tako da mogu da obećano do kraja godine sigurno neće biti takvih ni inicijativa, ni takvih realizacije bilo čega što insinuira na povećanje električne energije. Kapitalni remont termoelektrane Ugljevik nije bilo moguće izbjeći zbog najdužeg međuremontnog perioda, objašnjava Maksim Skoko, izvršni direktor za tehničke poslove. Kako bi potrebe potrošača bile zadovoljene, elektroprivreda je bila prinuđena da iz vlastitih sredstava kupi oko 200 gigawatt sati električne energije, kaže Skoko. Crveni krst Republike Srpske od 14. do 21. septembra tradicionalno obilježava nedjelju borbe protiv tuberkuloze. Cilj akcije je da se građani upoznaju sa ovom zaraznom bolešću kako bi se na vrijeme otkrili simptomi i uspostavilo pravovremeno liječenje. Moto ovogodišnje nedjelje je "Znanjem suzbijamo tuberkulozu". Nedjelja borbe protiv tuberkuloze i plućnih bolesti obilježava se prema nacionalnom i međunarodnom kalendaru zdravlja 3. nedjelje septembra. Tuberkuloza je zarazna bolest od koje se nekada masovno oboljevalo i umiralo, ali koja ponovo ima globalan trend porasta u našem vremenu, brišući granice između ekonomski nerazvijenih i razvijenih država.
Crveni krst Republike Srpske nosilac je aktivnosti koje se provode u cilju edukacije stanovništva. Crveni krst Republike Srpske, kao već istaknuto, je aktivni nosilac ovih aktivnosti sa svojih 59 opštinskih, 6 gradskih organizacija i na stotine mjesnih organizacija u Republici Srpskoj. Sina nam je u cilju da zaštitimo ljudske živote, da očuvamo, dakle, zdravlje ljudsko i tako dalje. Prvenstveno to radimo sa onim najmlađima. Zato smo ovog puta to uradili putem plakata i markica, kako građanski, tako i poštanski, da na neki način upozorujemo stanovništvo i akcenat i fokus smo stavili na škole, dakle, tamo gdje su nam djeca, tako da će naši nastavnici, aktivisti, govoriti djeci na svojim časovima danas o toj opakoj bolesti koja više nije samo bolest siromašni, nego jedna bolest koja je tu vlada. Jedna smo od rijetkih zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj koja ima kompletnu laboratoriju za dokazivanje te opake bolesti. Dokazivanje te bolesti ne nimalo jednostavno. Laboratorija, znači, mora biti posebno i specijalno opremljena da bi mogla da onaj sa tim mikobakterijom tuberkuloze da se rukuje na bezbjedan način i da se dokazuje. Vrlo je kompleksno i vrlo je teško dokazati tu bolest da biste imali, kako da kažem, pravu dijagnozu. Prevencija bolesti je svakako najvažnija, to rade uglavnom domovi zdravlja, ali kad dođe već do razvoja bolesti, onda smo mi u bolnici, da kažem, na potezu i preuzimamo tu stvar. Na našu veliku sreću, nije to veliki broj pacijenata, ali oni su, pored toga što su bolesni, velika opasnost za svoju okolinu. Prema podacima Zavoda za zaštitu zdravlja u 2016. godini na području Republike Srpske registrovano je 306 oboljelih od tuberkuloze, a statistika pokazuje da je primjetan blagi pad oboljelih od ove zarazne bolesti. 2013. godine je bilo 440 oboljelih, 2014. 382, 2015. 353, a 2016. 306 oboljelih. Za prvih šest mjeseci 2017. nismo dobili pokazatelje, zato što to su vrlo pouzdani pokazatelji i nisu još svi prijavljeni koji su možda oboljeli, a da ne bi nam davali neke pogrešne podatke. Nedjelja borbe protiv tuberkuloze i ove godine biće obilježena nizom aktivnosti volontera Crvenog krsta, besplatnim pregledom stanovništva, mjerenjem krvnog pritiska i šećera u krvi, dobrovoljnim darivanjem krvi, kontrolom vode za piće, čišćenjem školskih dvorišta i drugih javnih površina. Od 14. do 21. septembra u poštanskom prometu Republike Srpske u prodaji su poštanske marke, kao i markice za građane, a prihod od prodaje biće usmjeren za prevenciju tuberkuloze i pomoć oboljelim. Komitet Evropske organizacije za hemofiliju i slične bolesti sertifikovao je odjeljenje hemato-onkologije sa Centrom za hemofiliju Klinike za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske kao Evropski centar za sveobuhvatan tretman hemofilije. Time je ovo odjeljenje uvršteno na Evropsku mapu centara hemofilije i postalo prvi i jedini centar takve vrste u BiH u zone u Beogradu, Zagrebu i regionu. Procesom sertifikacije koji je trajao 6 mjeseci, Univerzitetsko klinički centar Republike Srpske je dobio status savremenog centra za liječenje i sveobuhvatni tretman hemofilije. To za pacijente oboljele od hemofilije koja se manifestuje teškim i nekada po život opasnim krvarenjima, znači uspješnije liječenje, objašnjavaju sa odjeljenja hemato-onkologije. U toku tog procesa sertifikacije naše odjeljenje je moralo dostaviti egzaktne podatke o broju liječenih pacijenata i tačnim dijagnozama, o stepenu težine bolesti od koje pacijenti boluju i načinu kako se provodi terapija kod njih, te također komplikacijama koje imamo u toku liječenja. Naravno da je to veliki značaj ima za naše odjeljenje i za jedan dugogodišnji napor koji je uložilo odjeljenje hemato-onkologije i klinika i naravno cijeli zdravstveni sistem Republike Srpske.
Koliko napredak u liječenju znači pacijentima, najbolje znaju roditelji oboljele djece. Banja Lučanka Maja Jošić, majka trogodišnjeg Vanje, već više od dvije godine sa svojim sinom vodi borbu protiv ove teške bolesti. Zato je ova informacija mnogo znači. Ja sam presrećna stvarno i drago mi zbog mog, zbog ostale djece. Kažem vam, imamo mjesto gdje se možemo obratiti uvijek i čestitam još jednom. Vanji je postavljena dijagnoza sa 9 mjeseci. On prima profilaksu 2 puta sedmično. Jako dobro se osjeća. Za sad to, kažem, da ako se može navići na iglu, onda se on navikao. I to je nešto što moramo da živimo i jednostavno je tako. Hematoonkologija kao odjeljenje za liječenje najtežih bolesti bilježi briljantne rezultate i uspješnog liječenja pacijenata na nivou svjetskih standarda. U Republici Srpskoj 78 pacijenata oboljelih od hemofilije, od kojih više od polovine je u odrasloj dobi. Formiranjem ovoga centra pacijent će 24 sata imati neophodnu njegu i terapiju. Pa prvo znači da smo dostigli standardni nivo, da su pacijenti sa dijagnozama koje su, da se pogrešno niko ne uvridi, to profesorica Predović može bolje reći od mene, koje su bile smrtonosne, se sada liječe i da ta djeca kada uđu u program će imati, da kažemo, kvalitet života sličan djeci koja nemaju tako. Znači, to je samim posebno mjesto gdje će sva djeca naći mjesto iz Republike Srpske, ali i iz federacije, ili nije bitno odakle, jer smo sposobni da takvu djecu, da kažemo, zaštitimo od fatalnog ishoda i da ih uvedemo u normalan život. Centar za hemofiliju u Banja Luci je certifikacijom stavljen i na web stranicu Evropskog udruženja na kojoj je moguće saznati sve potrebne informacije o centru. Vlada Srbije uskoro će da odobri davanje garancija Haškom tribunalu za puštanje na privremenu slobodu Ratka Mladića radi liječenja, izjavila je danas ministarka pravde Srbije Nela Kuburović. U što skorijem periodu ovaj zahtjev će se naći na sjednici vlade, rekla je Kuburović novinarima u Palati Srbija. Poštujući zahtjev porodice i branilaca generala Ratka Mladića, Ministarstvo pravde je pokrenulo proceduru za davanje garancija kako bi se Ratko Mladić pustio privremeno na slobodu radi lečenja u Republici Srbiji. Ono što je Ministarstvo pravde za sada uradilo je da je prikupilo neophodna mišljenja i u što skorijem periodu trebalo bi da se nađe na dnevnom redu sednice Vlade Republike Srbije, koja će svakako da odobri garancije. Ovo nije prvi put da Vlada Republike Srbije daje garancije za lica koja se nalaze u Haškom tribunalu i do sada smo poštovali sve ono što je bilo garantovano, tako da verujem da će i ovog puta biti na pozitivan način odgovoreno braniocima i porodice generala Ratka Mladića. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker uputio je pismo o namjerama predsjedniku Evropskog parlamenta i predsjedavajućem Savjeta Evropske unije o strategiji širenja EU. Portal European Western Balkans navodi da je u tom pismu Juncker najavio da komisija planira da do kraja naredne godine izradi strategiju za uspješno pristupanje Srbije i Crne Gore Evropskoj uniji sa perspektivom pristupanja 2025. godine. Kako je navedeno, poseban naglasak stavlja se na oblasti vladavine prava, osnovnih prava i borbi protiv korupcije i kompletnu stabilnost čitavog regiona. Najnoviji podaci pokazuju da u Francuskoj ima ukupno 20.000 osoba sa dosijeom ES, koje su ubilježene u policijsku kartoteku kao potencijalno opasne zbog islamske radikalizacije. U Francuskoj je od početka godine spriječeno 12 terorističkih zavjera, saopštio je ministar unutrašnjih poslova Gerard Collomb. Među slučajevima koji nisu objavljeni je i planirani napad spriječen u maju na jednu školu na pilote u gradu Salon de Provence. U januaru je osujećen napad na kasarnu, policijsku stanicu i supermarket sa uzimanjem talaca, naveo je Kolom. A najmanje 24 učenika i učitelja stradalo je u velikom požaru koji je zahvatio religijsku školu u glavnom gradu Malezije, Kuala Lumpuru. Najmanje 24 učenika i učitelja stradalo je u velikom požaru koji je zahvatio religijsku školu u glavnom gradu Malezije, Kuala Lumpuru. Požar je izbio u ranim jutarnjim časovima u lokalnoj školi. Prema prvim procjenama u požaru je stradalo 25 osoba, ali je poslije policija navela da su život izgubile 24 osobe. Kako je navedeno, među stradalima su 22 učenika od 13 do 17 godina u dvoje zaposlenih u školi.
Zajednička strateška vojna vježba Rusije i Bjelorusije Zapad 2017 počela je danas na teritorijama ovih zemalja, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. U vježbi učestvuje 12.700 vojnika, među kojima je 7.200 pripadnika oruženih snaga Bjelorusije i 5.500 vojnika iz Rusije, oko 70 aviona i helikoptera i 680 komada vojne opreme. Vojnici će koristiti oko 250 tenkova i do 200 topova, više cijevnih raketnih bacača i minobacača, a manevrisat će desetak ratnih brodova, prenio je Sputnik. Nekoliko članica NATO saveza i Ukrajina saopštili su da su zabrinuti zbog ove vježbe, a njemački ministar odbrane rekla je prošle sedmice da će u vježbi učestvovati više od 100.000 vojnika. Te navode demantovao je portparol ruskog ministarstva odbrane Igor Košan. Veoma jak tajfun 18. u ovoj sezoni u Aziji zahvatio jugozapadna ostrva Japana i narednih dana će se proširiti na centralna ostrva, upozoravaju japanske vlasti. Nacionalna meteorološka agencija upozorila je na snažne bujice i opasnosti od poplava i klizišta. Jutro se tajfun Talim nalazi između Okinave i Kjunšua na zapadu, kretao se prema sjeveroistoku brzinom od 15 km na čas, praćen vjetrovima koji bi mogli dostići brzinu i do 252 km na čas. Agencija očekuje kišu koja se viđa tek svakih 50 godina u zoni Okinave. Ostrvo Miyako na krajnjem jugu arhipelaga od juče je pod jakim naletima vjetra i olujnih kiša, pa su zatvorene škole i došlo je do nestanka struje u 18.000 domaćinstava. Rusija je zamrzla uplaćivanje novca za parlamentarnu skupštinu Savjeta Evrope i odbila da učestvuje u njenom radu. Takva odluka je donijeta zbog diskriminacije te organizacije, rekao je potpredsjednik Državne dume Petar Tolstoj. On je istakao da dok se to ne promijeni, Moskva neće vratiti u parlamentarnu skupštinu, neće plaćati svoj doprinos, prenosi TAS. Konačna odluka još nije donijeta, ona je u nadležnosti izvršnih vlasti. U svakom slučaju, Moskva neće plaćati ni vratiti se dok parlamentarna skupština ne promijeni sve odredbe i ruskim poslanicima ne vrati pravo u potpunosti. Prvakinja drame Narodnog pozorišta Sarajevo Nada Đurevska preminula je u 65. godini. Članovi drame, umjetnici i svi zaposleni Narodnog pozorišta u Sarajevu sa dubokim žaljenjem primili su tužnu vijest da je Nada Đurevska otišla na vječno počivalište. Ostaće upamćena kao velika pozorišna glumica, diva i duša pozorišne scene, filmskog platna i nesebično dobar čovjek, objavilo je Narodno pozorište. Dnevnik je završen. Želimo vam ugodno veče uz program OSM televizije. 20. septembra na Palama počinje 11. Jahorina Film Festival u konkurenciji 111 filmskih ostvarenja iz 36 zemalja svijeta. Nemiri u Narodnoj skupštini u uvodu makedonski scenarijo, ocijenio predsjednik Srpske Milorad Dodik. Ministar Lukač, ne smijemo dozvoliti rušenje najviše institucije Srpske. Opozicija u Republici Srpskoj prijeti nemirima. Srbija u Evropskoj uniji 2025. godine, najavio predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker. Tajfun hara Japanom, očekuju se istorijske padavine. Sutra oblačno sa kišom.